U ovom video prilogu ćemo vam slikovito prikazati jedan od mogućih načina izvlačenja javnog novca, javnih resursa u privatne džepove za privatne svrhe. Radi se o tome konkretno u ovom slučaju o firmi, privatnoj firmi AST agencija Tatjana Jerinč SP, koja ima samo jednog zaposlenog i koja se bavi isključivo medijskim praćenjem, u stvari press clippingom. Da vam objasnim, da vam bude to jednostavnije shvatiti. Ta firma, kad potpiše ugovor sa javnim preduzećem, sa klijentom, nije bitno, ima u obavezi da svaki medijski članak u kojem se spominje, recimo ovdje imamo primjer Centra za socijalni rad Doboj, u kojem se spominje centar, isjeca taj članak iz javnog prostora i njima šalje direktno na mail. Da oni nešto ko fol prate, u kojem kontekstu ih spominju, vjerovatno. Jer ne vidim ja drugi razlog za ovakve stvari kad se ovako dešavaju, pogotovo. E ovako, sad ćemo vam objasniti ovih 6.000 maraka. Ovo su, sad ćemo vam prikazati ugovore u protekle 3 godine. I da još nešto znate, ovo su direktni ugovori, zato su cifre ovdje 6.000 maraka. Sve preko 6.000 maraka zakonski ugovori moraju da se sklapaju preko tendera i da postoji više ponuđača. U ovom slučaju, u ovim slučajevima je sve odrađeno direktnim sporazumom. Znači, u 4 oka. Evo ga i Centar za kulturu i obrazovanje od 22. jedan ugovor. Ovdje mi nije jasno, pošto Centar za obrazovanje i kulturu dovoljno ne postoji generalno. Još uvijek se nije završilo to grandiozno renoviranje koje godinama traje i ta ustanova ne postoji. Realno gledajući, ali imaju para, bez obzira na kašnjenje plata, doprinosa svojim radnicima, imaju para da uplaćuju medijsko praćenje. Regionalna deponija Doboj, sad ću da vam izbacim ovdje par primjera, turistička organizacija Doboj, da vidite da je na svakom ugovoru tačno 6.000 maraka, što nas dovodi do ogromne sumnje. Do ogromne sumnje da se radi o zloupotrebi položaja direktno u ovom slučaju. Zato, jer kako meni ljudi pričaju ovih dana, vlasnica agencije AST, Tatjana Jerinić, ljudi mi pričaju da je supruga od jednog službenika gradskog koji je sekretar skupštine i koji je ujedno i sekretar gradskog odbora SNSD-a. I svi ovi ugovori su direktno vezani za javne ustanove i javna preduzeća i iznose svi po 6.000 maraka. Tih ugovora ovdje ima, evo imamo i vodovod, opet se ponavlja 23. godina, znači Centar za socijalni rad, Gradska razvojna agencija, ne znam sad, evo, Gradska razvojna agencija uplaćuje ovo je vjerovatno vid razvijanja privrede od strane Gradske razvojne agencije da privatne džepove razvijaju. Ovo je očigledan primjer. Gradska toplana Doboj svake godine jednom ili dva put je uplaćivala na ime ovakvih ugovora po 6.000 maraka. E sad zapamtite, ovih 6.000 maraka može da posluži za mnogo toga, za doprinose koji također kasne i plate u toplani. I dragi građani, računi za grijanje koje plaćate su skuplji svake godine zbog ovakvih stvari, a ovo je samo jedan primjer, samo jedna firma koja radi ovakve poslove. A ima ih, u narednom periodu ćete mnogo toga da saznate. Evo ga opet Centar za kulturu, regionalna deponija, obdanište, opet u 24. evo ga neki dan sklopljen ugovor,
grad Doboj, gradska toplana ponovo, vodovod, znači nevjerovatna priča. Centar za kulturu dva puta, 24. je turistička organizacija, obdanište. E sad, da vam kažemo kako to ukupno izgleda, koliko naših, vaših para ode na ovakve stvari. Prvenstveno, da se razumijem, ovo su gluposti, čak i da je istina da oni nešto rade, a ne rade ništa. Ovo je klasična šuplja voda. Samo se preljeva, javna sredstva se koriste i preljevaju se javni resursi u privatne džepove. Prihod firme, konkretno ove jedne, samo jedne firme, AST agencije po godinama iznosi 22. godine 46.000 maraka. 23. malo su više radili, 60.000 maraka. 24. još uvijek nismo završili sa 24. godinom, ima još dva mjeseca, oni su već došli na 54. Što znači da ćemo izaći sigurno na 80.000. Ukupan promet AST agencije, vlasnice Tatjane Jerinić, za tri godine iznosi 161.970 maraka. Ovakvih preduzeća, dragi građani, ovakvih firmi privatnih, koje krckaju polako naš budžet, vaše pare, ako ste primijetili, ovdje ima i vodovod. Zato vam je skuplja voda, zato vam je voda nekvalitetna. Zato što se javni resursi uporno guraju u privatne džepove. Ovo tako izgleda. Ovo mora podhitno da istraže istražni organi, policija, SIPA, tužilaštvo, jer ovo ne može biti čista posla nikako. Ukoliko mislite, ukoliko želite da i dalje trpite abnormalna poskupljenja javnih ustanova, preduzeća, a sve ovo vezano za te stvari, vi, opet vam kažem, slobodno, kad izađete 6. oktobra na izbore, svoj glas iksirajte tamo za SNSD i prikolice. Ako želite da se uvede konačno red po pitanju upravljanja javnim resursima, po pitanju smanjenja cijena koje su vrlo, vrlo moguće, ovo su očiti primjeri, onda ćete se odlučiti da glasate za pravdu i red.